uzeti posebne nagrade. Jedna od tih imanskih sezona jeste Allahov mjesec Muharrem. Mjesec koga je uzvišeni Allah azzawajalle spomenuo u svome časnom kitabu indirektno. Pa kaže tebareke ve taala: "Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal-ard. Minha arba'atun hurum." Broj mjeseci kod Allaha je 12 mjeseci u njegovoj knjizi. Onoga dana kada je stvorio nebesa i zemlju. 4 su sveta. Od tih mjeseci 4 su sveta. Pa je uzvišeni Allah, azzawajalla, ovdje spomenuo samo svete mjesece kao mjesece, znači da su sveti, ali nije spominjao koji su to mjeseci. Ali nam je to sunnet poslanika sasvim podrobno pojasnio. Kako je došlo kod Buhariju, kod muslima, u hadisu Ebu Bekrata radijallahu anhu, Nufej ibn al-Harisa, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: "Ezzemanu kad istedara ke hejetihi jaume halaka Allahu samavati ol ard. Es senetu isna ašara šahran. Minha arbaatun hurum. Selasetun mutetalijat. Zul qe'de, zul hijđe, ol muharram. Wa ređepu mudar alladhi bejne džumada o šaba." Kaže poslanic al samo ome hadisu. Kaže: vrijeme se je vratilo na oblik, vratilo se u formu kakvo je bilo onoga dana kada je uzvišeni Allah stvorio nebesa i zemlju. Godina ima 12 mjeseci, 4 su od njih sveta, 3 su uzastopna. Zulkade, Zulhidže i Muharrem. A jedan je odvojen, a to je Ređep, Ređepu Mudar, koji je između Džumade i Šabana. Pripisano je, Ređep je pripisan Mudaru, plemenu Mudar, zato što je pleme Mudar vodilo posebnog računa o ovom mjesecu. Posebno su, znači, gotivili mjesec Ređep. Iako su sva arapska plemena, iako su svi oni poštivali na neki način sve te mjesece, međutim, pleme Mudar je posebno poštivalo mjesec Ređep. Pa je ovdje spomenuto, znači, da se u ovom hadisu, Nufej ibn al-Haris, Ebu Bekrata radijallahu anhu, da se vrijeme vratilo kao na dan kada je uzvišeni Allah stvorio nebesa i zemlju. Šta se dešavalo? Oni su pomjerali mjesec Muharrem. Odgađali su ga prema Seferu. Pa je kružio Muharrem, tako bi kružio, da bi oni mogli, jel tako, činiti onda ono što su namjeravali da čine, da to ne bude u svetom mjesecu, da ne bude borbe u svetom mjesecu. Pa se nakon toga, na dan kada je poslanik se obratio se ashabima ovim hadisom, tada se je vratio mjesec Muharrem na svoje mjesto i svaki mjesec je, znači, bio na mjestu kojemu je li pripada. I zato je rekao poslanik sa osvom ovome hadisu, kaže, vrijeme se je, kaže, vratilo u onu formu, onaj oblik kako je bilo na dan kada je uzvišeni Allah stvorio nebesa i zemlju. Neki učenjaci iz prvih generacija su davali posebnu prednost mjesecu Muharremu. Čak su mu davali prednost i preferirali ga nad ostalim svetim mjesecima. A posebna odlika mjeseca Muharrema ogleda se u tome što je post posebno vrijedan u ovome mjesecu. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere, koga bilježi ima muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: najbolji post poslije ramazanskog jeste post u mjesecu Muharremu. A najbolji namaz nakon propisanog jeste noćni namaz. Pa je, znači, posebna odlika mjeseca Muharrema vezana za post u ovome mjesecu. Naravno, post u mjesecu Muharremu i ova posebna odlika da je najbolji tiče se posta cijelog mjeseca Muharrema. U protivnom, nije svaki dan u mjesecu Muharremu bolji od svakoga dana u drugim mjesecima. Svakako mimo Ramazana, o tome ja govorimo. Jer recimo, post dana Arefata je bolji od posta bilo kog dana u Muharremu. Čak je bolji od dana Ašure, jer iskupljuje od grijeha proteklu i narednu godinu.
za razliku od dana Ašure koji je iskupljen samo proteklu godinu. Tako recimo post prvih 9 dana Zulhidžeta ima posebnu odliku i bolji od posta prvih 9 dana Muharrema. Post 6 dana Ševala i tako dalje. Kada kažemo najbolji post u nakon propisanog, nakon ramazanskog je u mjesecu Muharremu, misli se na post cijelog mjeseca Muharrema. Da je to najbolji mjesec koji se može postiti nakon ili nakon propisanog posta, a to je jeli, a to je ramazanski post. A svakako post je jedan od spada u jedan od najboljih, od najboljih od naj u jedan od najefdalnijih ibadeta. Došlo je kod imama Muslima od Ebu Sejd al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nema ni jednog groba Allahovog koji posti na Allahovom putu da Allah kaže neće udaljiti ovaj njegovo lice od 2-3-70 godina. Udaljit će ga od 2-3 džahnemske. I došlo je u hadisu Ebu Umame radijallahu anhu koga bilježi imam Tirmizi i drugi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko posti jedan dan na Allahovom putu kaže Allah će udaljiti između njega i vatre kao što je razdeljena između nebesa i zemlje. Zbog vrijednosti posta. Kod imama Nesai u njegovom dijelu Mučteba ima hadis koji je vjerodostojan, da je Ebu Umame došao kod poslanika, sa osam rekao, kaže, Allahu poslaniče, kaže, naredi mi nešto da činimo dobri dijela. Nešto što će mi posebno koristiti. Pa mu kaže poslanik, sa osam kaže, alejke bi saum, fe innehu la idle lehu. Kaže, posti, kaže, ništa nije kao post. Pa Ebu Umame, kao da mu se učinilo da je to malo, da bi on nešto više, pa je tražio, kaže Allah poslaniče, naredi mi da nešto činim, pa mu je poslanik sal se ponovio, kaže, drži se posta, kaže, ništa nije kao post. Možda će neko kazati, dobro, a Allahov poslanik sal se je posebno podstakao na postu mjesecu Muharremu. A postio je mjesec Šaban, došlo je tako u hadisima, od majke vjernika, da je poslanik postio cijeli mjesec Šaban, osim malo dana, jel, da je izostavio 2 ili 3 dana, slično tome. A nije prenešeno da je poslanik postio na takav način u mjesecu Muharremu. Kako to objasniti? Islamski učenjaci za tu činjenicu imaju dva objašnjenja. Kažu, postoji mogućnost da je poslanik Islama, Muhammed, sallallahu alaihi sallam, saznao za vrijednost posta u mjesecu Muharremu pod kraj svoga života. Da ga je uzvišen Allah o tome obavijestio. Pa nije imao priliku da posti. Osim, naravno, jeli, Ašure. I drugo objašnjenje jeste da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, bio u mjesecu Muharremu često zauzet putovanjima, vojnim pohodima ili je bio bolestan, imao je nekakvo opravdanje zbog čega nije nam prenešeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio u mjesecu Muharremu kao što je postio u Šabanu. Međutim, ne mora biti nužno prenešeno da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio. Jer on nam je kazao i ukazao na vrijednost posta i mi smo dužni, znači da to, mi smo dužni da to, jeli da to slijedimo. Došlo je u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je spomenuo post u mjesecu Muharremu, pa je rečeno mu da je to dan u kome je uzvišeni Allah azzeođele izbavio Musa alejhi selam od neprijatelja njegovog, od faraona i od faraonovih vojski, izbavio je Benu Israil. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preferirao post toga dana. Kažu, to je post u kome je izbavljen ovaj Allahov poslanik Musa alejhiselam, pa mi postimo taj dan, kazali su u Medini, jel tako, ovaj Jevreji da poste taj dan. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, mi smo preči Musau od vas. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio taj dan i naredio je ljudima da poste ovaj dan. I došlo je kod Muslima u Sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu da je poslanik kada je postio ovaj dan, dana Šure, da je i naredio ljudima svakako da poste, da mu je rečeno, kaže Allah poslaniče, to je dan koga posebno gotive Jevreji i kršćani. Oni posebno taj dan uzdižu i tako dalje. Pa je poslanik sam rekao, kaže, ako doživim, kaže, narednu godinu, postiću i 9. dan. Postiću i 9. dan. Međutim, preselio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i nije doživio taj
taj dan, odnosno nije doživio narednu godinu, pa da uz deveti, u deseti dan, znači Ašure, jeli u deseti dan Muharrema ili Ašure, da posti i deveti dan. I došlo u hadisu koga bilježi imam Buhari od Ibn Abasa, da je rekao Ibn Abbas, kaže, nisam nikada vidio poslanika, sallallahu alaihi sallam, da je posvećivao toliko pažnje određenom danu da ga posti i određenom mjesecu, kao što je ovaj dan i kao što je ovaj mjesec. Kao što je ovaj dan, misleći na dana Šure, a kao što je ovaj mjesec, misli na mjesec Ramazan. Na mjesec Ramazan, jer jel tako, nije poslanik, sallallahu alaihi sallam, nije prenešeno da je on postio tako mjesec Muharrem, osim što je ukazao svome umetu na vrijednost ili posta. I došlo je u hadisu Ebu Katade radijallahu anhu, koga bilježi muslim u svome sahihu, da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao da očekuje da će post na dan Ašure iskupiti proteklu godinu od grijeha. Da će iskupiti proteklu godinu od grijeha. Znači, kod većine učenjaka odnosi se to na male grijehe, ima i onih koji kažu da iskupljuje i male i velike grijehe, podjednako. Međutim, prije da će biti mišljenje većine islamskih učenjaka, da će biti preciznije, da će biti ispravnije. Što se tiče samih etapa u kojima je postio poslanik, sa osvrame mjesec ovaj dana Šure, prvo postio je dana Šure u Mekki. Postio dana Šure u Mekki. Došlo je kod Buhari u Sahihu od Aisha radijallahu ta'ala anha da je kazala: "Postili su Mekije su postile dana Šure", kaže u džahilijetu, kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio sa njima, znači taj dan Ašure u džahilijetu. To je bila prva etapa posta dana Ašure. Druga etapa jeste kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao u Medinu, da je zatekao Jevreje da poste taj dan. A volio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme raditi i da se podudare njegova djela sa djelima Ehlul Kitaba u vezi s onim što mu nije objavljeno, što mu nije naređeno i što mu nije zabranjeno. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio taj dan kada je došao u Medinu. I po ispravnijem mišljenju post Ašure u to vrijeme je bio vađib. Bio je vađib. Post Ašure u to prvo vrijeme je bio, znači, vađib. I nakon dolazi treća etapa, a to je propisivanje mjeseca Ramazana i posta, pa je time ko je htio, kako došlo u hadisu kod Buhari od Ajše, ko je htio postio je, a ko je želio, znači mogao je prekinuti, nije morao, znači nužno da posti. I četvrta etapa jeste, ili četvrti taj stepen razvoja, ako tako možemo kazati, posta dana Ašure, jeste bio vezan za to da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poželio da posti i deveti dan, da bi se time razlikovao od posta Kitabija. Međutim, nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme doživio taj narednu godinu da bi tako postupio. Što se tiče posta dana Ašure, on se može postiti na četiri načina. Prvi način je da se posti tako što se posti deveti i deseti dan. Znači, posti Tasu i Ašuru, deveti i deseti dan. Drugi način je da posti deveti, deseti i jedanesti dan. Znači, dan prije i dan posle Ašure. Treći način je da posti samo dan Ašure. I četvrti način je da posti Ašuru i dan posle Ašure. Najispravniji od ovih načina jeste da čovjek posti dan prije Ašure i Ašuru. Tako je došlo u hadisu Ibn Abbasa. Samo što poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije doživio narednu godinu, pa da tako postupi. U protivnom, to je došlo u vjerodostojnom hadisu. Što se tiče dan prije i dan poslije, to je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i taj hadis je neispravan. Taj hadis je daif sa strane hadiskog aspekta. Dan poslije Ašure se može postiti, dan poslije Ašure se može postiti sa Ašurom, naročito za onoga ko nije postio dan prije, da bi se na takav način, znači da bi na takav način bila razlika između dvije vrste posta. Znači, najispravniji način jeste da se posti dan prije Ašure i dan Ašure. To je najispravniji način. A nema smetnje da posti se i dan poslije toga, naročito za onoga ko nije postio dan prije Ašure i
Islamski učenjaci još dodaju, kažu, postoji ponekad mogućnost da se nije dana šure, a da postoje velika razilaženja oko pitanja nastupa šure, viđenja mlađaka i tako dalje, pa kažu onda u tom slučaju bolje je dodati dan posle šure, da slučajno ako čovjek nije, znači, pogodio taj dan, da, znači, posti, tako da bi imao, znači, svakako nagradu, jeli, nagradu da je postio, jeli, dan dana šure koji iskupljuje od grijeha prošlu godinu, što je velika, što je velika Allahova blagodat i velika nagrada koja se, znači, može jednostavno dostići i jednostavno je sebi može šerijatski obaveznik priuštiti. Molim stvoritelja tabaraka ve taala da nam olakša post dana šure i da primi naša dobra djela. Wallahu ta'ala alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.